U maloprodajnim objektima Tehnomedija centra u Pirotu počela je osmomartovska akcija od 20% sniženja na male kućne aparate i aparate za negu. Tehnomedija centar je ovog meseca, odnosno u periodu od 2. do 8. marta pripremila popuste od 20% na male kućne aparate. Iz ponude smo izdvojili aparate za kafu, blendere, sokovnike, pegle, daske za peglanje, mašine za šivenje, aparate za ulepšavanje naših dama, to su fenovi, prese za kosu i figaro. Akcija će trajati od 2. do 8. marta i imate 20% popusta na ove artikle. Druga akcijska ponuda trajeće do 16. marta. Ovde bih izdvojila posebnu akciju koja se odnosi na 15% popusta za sve modele mašina za pranje posuđa i za sve modele Vivaxovih televizora. Kupci mogu da obave kupovinu samo uz ličnu kartu do 24 rate bez kamate kod nas. Putem naše online prodavnice na sajtu Tehnomedija centra www.tehnomedija.rs kupci mogu naravno videti i druge aparate koje nemamo samo u maloprodaji, već celokupnu ponudu i poručiti preko sajta. Podsjetimo, Tehnomedija centar ima dva maloprodajna objekta u Pirotu, u ulici Srpskih vladara bez broja u aneksu hotela Analux i u Dragoševoj ulici broj 1. U Srbiji uspešno posluje od 2001. godine, a svoje prodajne objekte ima u svim većim centrima.